Brdovit krajolik na Hindukušu, na ulazu u azijski svijet, stotinama godina budi interes moćnika. Afganistan je oduvijek bio poprište borbi i tranzitno područje pod raznim vladarima. U najnovije vrijeme zemlju je potresao građanski rat, a od 2001. godine u jednoj od najsiromašnijih država na svijetu vodi se krvavi rat u borbi protiv terorizma i potrazi za nevidljivim vodstvom Al-Kaide na čelu sa Osamom Bin Ladenom, odgovornim za teroristički napad na svjetski trgovački centar 2001. godine. 8 godina nakon što su Sjedinjene države zakoračile u ovu mističnu zemlju, njezin se izgled drastično izmijenio. Unatoč humanitarnoj pomoći u iznosu od 32 milijarde američkih dolara, domaće stanovništvo ljutito je i umorno. U posljednjih 30 godina država koja je nastala 1747. godine neprestano ratuje. A cijenu nemilosrdnih eskalacija nasilja plaćaju građani. Žive u državi bez infrastrukture i demokratske političke vlasti. Afganistan je zahvaćen virusom korupcije koje ovoj državi prijeti u jednakoj mjeri kao i borbe na razaranje. Governance means to have a functional structure, to have effective structures, to have the involvement of the people in the decision making. We are basically creating an apparatus in the bureaucracy that is totally feeding itself from corruption and feeding others in the NGO community from this corruption. And unless we do something about this, unless we clean up this thing, we will have a banana republic here that will never be able to, in our lifetime, fix the problems that we want to fix. The impediments have always been the capacity. The capacity in Afghanistan, the technical, managerial capacity have diminished during 30 years of warfare in this country. Bijes napaćenog naroda, osim prema talibanima, usmjeren je i prema Amerikancima, koje velik dio pučanstva doživljava kao strane okupatore, koji se već predugo nalaze u njihovoj zemlji. Tome pridonose i velike strategijske greške američkog vojnog vrha, što je rezultiralo velikim brojem stradalih civila. Na jugu zemlje, gdje je do 2006. godine de facto postojalo bezvlađe, pobunjenici su utvrdili svoju moć. Dolaskom 20.000 teško naoružanih britanskih i američkih vojnika koji pokušavaju prekinuti dotok novca Al-Kaidi i drugima, situacija se zaoštrila. U pokrajini Helmand, utvrdi pobunjenika, proizvodi se opijum u vrijednosti od oko 3,5 milijarde dolara, što čini više od trećine ukupnog društvenog proizvoda Afganistana, a velik dio koristi se za naoružavanje ekstremista. Da borba protiv do zuba naoružanog protivnika nije laka, konstatirao je američki vojni vrh koji po nalogu predsjednika povećava broj trupa u Afganistanu. Barack Obama svečano je najavio povlačenje vojske iz Iraka. Smatra da se nepotrebni rat u Iraku treba završiti, ali da se rat iz nužde, onaj u Afganistanu, treba nastaviti sve dok se ne uhiti sve one koji žele nauditi američkom narodu i demokratskom ustroju zapadnog svijeta. Kao i George Bush prije njega, Obama je vojne snage usmjerio u potragu za Bin Ladenom, no problem je što se on, po trenutačnim saznanjima, nalazi u susjednom Pakistanu. Kako je tamo nedostižan američkoj vojsci, za njim tragaju domaće snage Afganistanske narodne vojske. Domaće snage sve više sudjeluju u borbenim akcijama koje koordinira stožer međunarodnih snaga. Uz vojnu obuku, afganistanska vojska bilježi sve više uspjeha u borbi protiv terorizma i trgovine narkoticima.
No konačna pobjeda nije na vidiku, a ljudske žrtve u borbi protiv nevidljivog protivnika sve su češće. Stoga je razumljivo da rastu strah i nezadovoljstvo. در قطار آماده بودیم وظیفه قماندان لئام آمدن کندک وظیفه آماده بودیم امنیتی سر در امنیتی بالا میشتیم سر تپه فهمید 2 نفر بودیم یکی ما بودیم یک بچه دیگه بود بنده خدا شهید شد بخار بالا شدیم سر تپه گفتیم کسی نیست زمستان است برف است خوشی ساز میکنم دیگه متاسف هستیم که اندوال ما دست ما رفتن خود دیگه چیز قسمت باشن دیگه فهمید خود ما ورده ملی طالبان را توسط جنگ از بین بردن نمیتونه. طالبان مسئول بیاید قطعی ورده ملی یک جای شود کل افغانستان با اتفاق یک جای به یک دست شود طالبان را از بین بردن. ورده ملی وقتی میتونه که خارجی با او همکار باشه اسلحه بده تانک بده طیاره بده در صورت میتونه به غیر از او که آمریکایی این کار کنه گشنه ببانه و اردو را کمک نکنه و ماشین رسانه مثلا تمام تجهیزات از او مکمل نتونه رسانه کجا میتونه. Stabilno stanje u Afganistanu još je utopija. Država koja tijekom cijelog postojanja traga za vlastitim identitetom stoji pred ruševinama jedne civilizacije koju, čini se, treba prvo do temelja uništiti kako bi se mogla ponovno izgraditi. Zemlja na ulazu u Aziju danas je opustošena islamska država. Vladaju mito, korupcija, teror, glad i talibani koji ne dopuštaju društveni prosperitet, već zahtijevaju od svojih većinom mladih sunarodnjaka da se pokore za ostalom načinu života. Today we have 44.6% of the Afghan population is below the age of 16, and that is going to be the large future of Afghanistan. Reading makes a country great, and if the security is enough for the children to go to school, we have come a long way in our work. لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون